primit ispred vas deo opreme, nosi jedan tim. Se šalje što nam žalje koji su koristili u Kaljevu. Rektor univerziteta i univerzitet odbrane se nalaze u sastavu ministarstva odbrane i za svoj rad odgovaraju ministru odbrane Republike Srbije. Trenutno se na univerzitetu školuje oko 2200 ljudi. Sjedište su također vrlo komforna za vrlo kad se ide preko teškog terena. Ovo oružje, oni vole da imaju mogućnost da mogu i ručno da gađaju.